Zaprešiški kipar i slikar Mišo Vukadinović, član udruge likovnih stvaralaca Zaprešića i društva naivnih likovnih umjetnika Hrvatske, predstavlja se izložbom skulptura u drvu masline i oraha. Ovo što sam tu prezentirao od masline, ja sam uglavnom sve nazvao ples. Parovi plesni ili solo ples i tako dalje. Mali je odmak od ovih mojih klasičnih figura, ali upravo samo drvo, odnosno komadi drveta do kojih sam došao, eto to sam oblikovao u ove skulpture koje tu vidite. Skulpture također predstavljaju dame nekih prošlih vremena. Ja sam izgleda se trebao roditi nešto ranije jer me inspiriraju ove dame, dakle iz nekog tamo ranijeg prošlog stoljeća. Tematika drvenih skulptura prenesena je i na slike, također uklopljene u izložbu.